Regionalna konvencija žena Zapadnog Balkana pod pokroviteljstvom glavnog grada biće održana od 25. do 27. maja u novoj zgradi gradskog parlamenta u Podgorici. Konferencija Ona je tu je odgovor žena sa prostora Zapadnog Balkana na izazove i dileme sa kojima se suočavaju. Žene kao režiserke prisutne su samo 4% u režiranju holivudskih blockbustera. Na recimo Forbesovoj listi najbogatijih na svetu žene učestvuju sa samo 10%, podaci su se dalje nižu. Mi smo u odnosu na ove neke od najšokantnijih podataka odlučile da kreiramo program usmeren na tri glavne teme, tako da ćete tokom ovog trodnevnog događaja imati prilike da čujete više od 50 govornica i oko 20 panela.